Pripreme za treći rumski polumaraton su uveliko počele. Već dosta prijavljenih takmičara, a poznati rumski maratonac je najavio učešće za ovu godinu. Atletika je moja stara ljubav, znači, a kasnije duge pruge. Učesnik sam svih velikih polumaratona, maratona svjetskih, Njujorka, Vašingtona, Istanbula, a izuzetno mi je drago da moj grad može da ponudi, a i ja da budem učesnik jedne manifestacije kao što je polumaraton, tako da ću pokušati, koliko mi obaveze dozvoljavaju, da ove godine i ja učestvujem. Sekretar Saveza sportova Ruma je za našu televiziju izjavio da je bilo planirano pomeranje datuma održavanja, ali ipak su odlučili da ostane 24. avgust. Imali smo malih problema, državno prvenstvo u atletici je zakazano za baš taj termin zbog svjetskog prvenstva koje se ove godine održava u Katru, zbog tih vrućina je pomereno za kraj leta, ali bio je plan da se pomeri polumaraton, ali ipak ostao taj datum i najavljene su neke imena iz atletskog sveta koje će doći. Opštinski većnik zadužen za sport i član organizacionog odbora trećeg rumskog polumaratona je najavio veliku pomoć lokalne samouprave i ostalih sponzora. Tako je, avgust je već, da kažem, poznat za manifestaciju kao što je ruski polumaraton ove godine. Treći rumski polumaraton, sve ono što je prethodnih godina učinjeno iz situacije s kojeg smo dosta toga naučili, nastavljamo pripreme. Opština Ruma stoji iza ove manifestacije zajedno sa Sportskim savezom, ali i uz bezbroj sponzora koji ostaju sa nama svake godine. Glavna trka rumskog polumaratona je dužine 21,1 km. Krajnji rok za prijavu je 21. august, a pravo učešća imaju svi građani.